Pozdrav, filmovi ukratko ovdje. Danas za vas radimo rezime filma iz 2023. godine pod nazvom Yangi. U bliskoj budućnosti razina mora raste zbog brezih klimatskih promjena i čovečanstvo se odlučuje preseliti u svoj mir. Tehnologija je značajno napredovala omogućujući ljudima izgradnju skloništa između orbitalnih ravnica zemlje i mjeseca. Ljudi su uspjeli izgraditi otprilike 80 skloništa od koji su skloništa 8, 12 i 13 odružili snage kako bi pokrenuli pobunu. Te su kolonije formirale Adriansku republiku i one su počele pustošiti zemlju i druga staništa. Desetljećima su savezničke snage i Adrianska republika bili u ratu. Umeđu vremenu, ljudi koji ostaju na zemlji proizvode oružje uključujući smrtonosni borbeni AIS i isporučuju ga savezničkim snagama. Zatim se upoznajemo sa kapetanom koji se trenutno budi na napuštenom mjestu nakon eksplozije. Progone je autonomni roboti, a ona se brzo brani preciznim udarcima i inovativnom upotrebom kuke za oružje. Međutim, tokom bitke upucano je prsta otkrivojući da je zapravo robot. Upravo tada je kapetanica Jun deaktivirana i cijeli scenarij se prikazuje kao virtualna simulacija bitke. Ona je u komi zadnji 35 godina. Vjerovala se da je Jun jedina osoba koja može okončati građanski rat da je izvršila svoj posljedni zadatak u kojem navodno nije uspjela. Trenutno tehnološka tvrtka pod nazvom Chronoid koristi duplikat njenog mozga kako bi pokušala napraviti savršenog robota vojnika koji bi se mogao množiti i koristiti za borbu. Projekt se zove Jungi, a tim predvodi kći kapetanice Jun Seo Hyun, koja je uvijek iznova mora gledati kako je majka umire. Kasnije direktor Kronoid Teka Kim Sang Hon drži prezentaciju više menadžmenta o stanju simulacija. Objašnjava da je Yunina posljedna misija poslužila kao izvor iz kojeg su kopirani svi podaci AI-a. Znanstvenici su koristili nekoliko simulacija kako bi pokušali izvući podatke o borbenom pamćenju iz njenog mozga. Ali Jun nije uspjela na svom posljednjem zadatku, pa čak i u simulacijama umire svaki put. Nakon što su ovo čuli, viši menadžment je vidno razočaran projektom Jungi. Nakon prezentacije, direktor Kim i Seo Hyun imaju privatni sastanak. Kim kaže da ima njegovu punu podršku i da prijednik ima velika očekivanja od nje. Počeo je raditi za prijednika prije 10 godina, ali je svjestan da je Seo Hyun primljena kada je bila djete koje je izgubilo majku. Kasnije, nakon izvođenja nekih testova na Androidu, novi član osoblja započinje razgovor sa Seo Hyun. Koristi priliku da izrazi koliko je odušajan što radi ovde jer se od uvijek divio kapetanici Jun. Ali ona objašnjava da njena majka nikada nije željela biti heroj. Postala je plaćnica samo kako bi platila njene tretmane nakon što je u djetinstvu diagnosticiran rak. Plakala je svaki put kada je majka otišla u rat, a dan operacije bio je i njena smrt. Seo Hyun odlazi lokalnim vlakom gdje promatra kako se majka povezuje sa svojim djetetom. Zatim se prisjeća kada je posljednji put vidjela svoju majku neposredno prije njenog zahvata. Ni dvije su se zagrlile i trljele obraze jedna o drugu. Kada vlak stigne na svoje odredište, Seo Hyun ide polagati svoj godišnji test etike koji svi moraju polagati kako bi potvrdili da nisu roboti. Zatim odlazi svom liječniku na rutinski fizički pregled. Tragično je da su rengenske snimke otkrile da joj se rak iz djetinjstva vratio i sada ima još samo tri mjeseca života. Liječnik objašnjava da bi najbolje bilo odmaklonirati njen mozak i prebaciti ga na protetsko tijelo, budući da zakon sada štite ljude koji to rade ali štite samo ljude koji to rade sa tipom A koji je prilično skup. Postoji tip B koji je jeftiniji, ali gubi prava kao što su sloboda kretanja u braku i posvajanje. Konačna opcija je tip C koji će vlada nuditi besplatno. Međutim, nekim će se korporacijama dopustiti korištenje podataka njenog mozga i stvaranje klonova iz njih. Seohyun kaže da će razmisliti o tome i odlazi. Tada vidimo da je doktor također robot. Zatim odlazi vidjeti svoju majku koja je samo mozak i torzo. Stena se zatim pomiče u retrospektivu djetinstva Seo Hyun. Priseća se kako je otkla da je njena majka preživjela borbu, ali je trenutno u kritičnoj situaciji. Kronoid tim posjećaju Seo Hyun i njenu baku tražeći da baka potpiše ugovor. Oni bi platili Seo Hyunin obrazovanje i liječenje u zamjenu za to da njena baka dopusti da se Hyunin mozak razvije u tip C. Nekoliko dana kasnije AI model broj 18 je aktiviran i spreman je za simulaciju na kronoidu Ali prvo Kim naredi timu da upuca androida u nogu prije nego što počnu postizati drugačije rezultate. Kada se Jun probudi u simulaciji, osjeća ogromnu bol zbog rane na nozi. To povređuje i Seo Hyun dogleda svoju majku kako pati. Jun se pokušava izboriti sa boli, ali ona ju je nadvladala i njena volja za borbom počinje nestajati. Ali baš kada su završili test, pokriče se novi dio umjetnog mozga predstavljen žutim bljeskovima svjetla, nakon čega robot uzvraća svom snagom. Direktor Kim je oduševljen ovim razvojem događaja i jedva čeka da ga pokaže šefovima. Sljedećeg dana tim putuje u glavno sjedište Kronoida kako bi obavijestili prijecenika tvrtke o ovom napretku. Umjesto toga su obaviješteni da je prijecenik zauzet i dočekuje ih nova direktorica razvoja proizvoda koja se nastavlja hihotati na Kima. Kim je iznenađen potrebom za Za razvoj proizvoda, jer ga tvrtka nikada prije nije imala. Budući da njegova tvrtka proizvodi samo oružje. Brinje se da će razvoj oružja biti smanjen, ali njegove brige nisu rješene i skupina je otpuštena bez odgovora. Na povratku Kim vređa direktoricu razvoja i obećava da će održati prijecenikov san živim. Nekoliko dana kasnije tim razmatra nove elemente za svoj nadolazeći test robota. Član osoblja zatim obaveštava Kim i Seo Hyun da je prijecenik u njegovom uredu. Na putu se Kim raspituje za Seo Hyun koja je polagala ispit iz etike jer je za njih ključno osigurati da ona psihički stabilna dok radi sa majkom kao eksperimentom. Dok su ulazili, Kim je trenutno deaktiviran i iznađuje se otkriva da je on prvi prototip koji je stvorio sam prijecednik. Umeđu vremenu Seo Hyun govori prijecedavajućem o njihovom prekrasnom uspjehu, ali on je oduševljen. Umjesto toga, on izjavljuje da je potpisani mirovni ugovor između Adrijanske republike i saveznički snaga i da je građanski rad sada završen. Budući da borbeni AIS više neće biti potreban, on daje upute Seo Hyun da obustavi Young E projekt. Predsjednik je već planirao da će početi stvarati usluge za kućanstvo sa umjetnom inteligencijom. Nadalje otkriva da će nakon što sve bude gotovo uništiti Kima. Nakon nekoliko sati tim se vraća na posao jer projekt mora biti pravilno dovršen prije nego što promijeni ciljeve. Jun nastavlja umirati u istom položaju, a Kim postaje bijesan jer ne mogu ponovno pokrenuti novo područje mozga kako bi ga isključili. Stoga smatra da je vrijeme za neke ekstremne ideje. Zahtjeva da se robot odsječe ruka kako bi se aktivirao žuti dio mozga, ali u tome neuspješan. Je u očaju Kim ulazi u laboratori i pucao robota zbog čega ona plače i boluje. Sve je ovo previše da bi Seo Hyun izdržala, pa ona pukne i isključi sustav kako bi okončala majčnu bijedu. Budući da ga odbija ponovno uključiti, ljutiti Kim je upjeri pištolju glavu. To dovodi do žestoke svađe između njih, ali ih prekida član osoblja koji obavještava Kima da ga prijecenik čeka. Kim odlazi ne govoreći ništa, a Seo Hyun zahvaljuje svom osoblju na trudu. Vreme je da odustanu od projekta, ali ona traže od njih da prikupe sve podatke koje su prikupili i daju joj ih. Nešto kasnije Seo Hyun ignorira bolu plućima i usredotočuje se na podatke. Na njenu nevericu netko je zadnji put prenio mozak njene majke, a da ona nije bila svjesna. Dok odlazi istraživati, otkriva da se Jake Kyung nedolično ponašao sa klonom njene majke. Nakon što je robota omotala u deku, bijesna Seo Hyun gurne Jake Junga na police i optuži ga da je perverznjak. Međutim, on joj kaže da je nevin i dobio je naredbu iz stožera da testira razvoj proizvoda za legendarnog plaćenika. Sto Kožar vjeruje da njen imidž ratnog heroja može biti nevjerovatno profitabilan ako se koristi u seksualne svrhe. Seo Hyun ne može vjerovati što vidi i šokirana je i ogočana kada vidi da se sjeća na njene majke i svijeste također koriste. Kasnije Seo Hyun susreće koji je također tužan zbog prekida projekta Jungi. Ali prije nego što ode, on joj je opavještava da je timu dopušten posljedni test simulacije. Seohyun se zatim vraća u laboratoriju kako bi provela vrijeme sa robotom prije nego što istraživanje završi. Kada se Jun probudi, Seohyun spušta senzore za bol i obavještava majku da su je spasili od neprijatelja i da je teško ozlijeđena. Tako će joj pomoći da mirno umre. Kada se Seohyun sprema isključiti majku, pojavljuje se žuti dio mozga i Jun šokirano pita je li njena kći preživjela operaciju. Kada Seohyun kaže da je operacija bila uspješna, Jun osjeća lakšanje i priznaje da se osjećala krivom jer je izgubila malu lutku koju je dala, što je trebala biti Amailija za sreću. Seohyun zatim povezuje tač i zaključuje da su svi roboti pali u simulaciji nakon što su vidjeli lutku u blizini. Što je odvratilo od borbe, ona zatim gasi robota i slomi se plačuće od vlastite grižnje savjesti. Sljedeći dan se Hyun zatjeva još jednu simulaciju prije nego što zatvori projekat. Kaže ostalim članovima tima da će sama srediti stvari i zamoli ih da odu. Nakon što odu, ona briše žuti dio Juninog mozga koji sadrži sjećanje na njenu kćer. Uskoro počinje test i svi su zabrnuti jer im je posljednji. Kao što se je očekivalo, Jun je pogođena u isto vrijeme i pada na tlo još jednom padajući na testu simulacije. Jake Jung primjećuje neke čudne signale koji pokazuju da je reakcija mozga slabija, ali Kima nije briga jer je projekt već gotov. Ostalo osoblje odnosi robota i Kim se kreće prema svojoj sobi kada shvati da je također vidio nešto neobično. Zatim se vraća u laboratori i traži da se simulacija ponovno pusti u usporenom snimku. Toga navodi da otkrije da Jun zapravo nije upucana, samo je odglumila pad i doskočila u običajni položaj. Kim odmah zatvara vrata i proglašava hitno zaključavanje. Umeđu vremenu Jun iskoristava metež i počinje nokautirati čuvare. Kada Kim sazna aktivira sve borbene prototipove umjetne inteligencije kako bi locirao i eliminirao Jun. Seo Hyun s druge strane trči natrag u laboratoriji i briše sve izvune podatke o projektu tako da se njena majka ne može ponovno replicirati. Kasnije Jun traži izlaz i nalazi na sobu puno desetaka robota koji izgledaju poput nje. Upravo tada Kimova vojska sigurnosnih robota je pronalazi i oni se žestoko potuku. S druge strane, Jun je legendarni borac za cilj i sve ih bez napora pobjeđuje. Ali kada borbeni AI nastave pristizati u velikom broju, Seo Hyun trči u komoru pomoći svojoj majici. U pravo vrijeme ona prenosi njen mozak u jedan od novih borbenih AI modela zavaravajući sve dvojac Majka Kći, zatim bježe od aktivnosti sky Trainom, no ubrzo svačaju da nisu sami jer ih Kim čeka. Nakon što vlak krene, Kim obtuže Seo Hyun da je ogočen zbog svega što je prijecenik učinio za nju i kaže Hyun da se drži podalje od svojeg čeri. Čuši da je ona njenak Kći zbunjuje Hyun, ali Seo Hyun je prekida kako bi objasnila da je uklonila sve podatke o sebi iz njenih sjećanja, tako da može imati novi početak, Kim tada puca Seo Hyun u rame. Preseljavan je da ga napadne i kao odgovor Kim puca iz vlastitog pištolja, Umeđu vremenu svi ostali borbeni AI u policijskim snagama počinju slijediti vlak. Nekoliko trenutaka kasnije Kim žurno ustaje kako bi se nastavio boriti, ali staje kada primijeti svoj odraz u prozoru. Zuri u svoje oči i svača da nije ništa više od robota igračke za prijedsednika. Uprkos tome on se nastavlja boriti i napada Jun dok AI policija nastavlja pucati na njih. U ovom trenutku čini se da je svaka nada izgubljena, ali Yang je osnažena kada vidi svoju ranjenu kćerku kako se trese na podu. Zatim rastavlja preostale robote i izbacuje Kima iz vlaka. Kada vlak stigne do planinskog područja, konačno se zaustavlja. Yin želi pomoći Seo Hyun sa njenom ranom od metka, ali mogu čuti policajce kako im se približavaju. Seo Hyun joj objašnjava da joj i nakon nije preostalo puno vremena. Preplavljena emocijama, Seo Hyun izjavljuje da je Yun sada slobodna i govorio je da ode i živi svoj život kako želi. Nakon nekog oklijevanja Jun pristaje otići i ona posljednji put grli svoju kćer. Njih dvije tada trljaju obraze kao što su činili kada je Seo Hyun bila djete. Dok Jun izlazi iz laka, Seo Hyun joj želi uspjeh i umire sama, osjećajući se da je naišla na kraj. Jun s druge strane ne zna šta misliti ili učiniti sljedeće. Iako su sjećana njene izbrisana, ona je svjesna da je izgubila nekoga vrlo posebnog i film ovdje završava. Subskribujte se ako želite još ovakvih videa, uključite notifikacije i ostavite like. Hvala vam na gledanju.